idemo da pogledamo. Ajde, ajde, ajde. Ljudi, čekamo red, kako smo došli, čekamo red. Sad izgubili red. Ne, super je tamo.
prepodobni bogonosni oci naši, zostime Jakove, potom svoj na zemlji, posvedokli Krista, odričući su tri blaga, nasledili ste večno tajno Bogom misli, osmištili ste sebe, slobodom svojim izabrojite carstvo Božije, radi Boga pred drbe, za vidanje života sve, kao i smelost kao prijatelji gospodnji, i sa žitelji sveti u raju, i nastavim da stvore spomenite u danu večnoga sura sa poslednji obrateo milost Božiju, i u vreme zemnoga bistvovanja našeg naučite nas primjerom sveti, kako da pravilno ispovedamo istinitoga Boga i živim pokudno njemu, slaveći ga u Trojici, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Gospodu se pomolimo. Oču gdecni bogonosni oci naši, zosime i Jakove molitveno zastupi sve one koje vam pritiču sa ljubavlju, znajući da ste stekli smelost pred Bogom, ne otpustite bez uke nikog od malih Hristovih slugu, koji vam vape stradanjima i bolite mnogim okupani, a rujim ko blagodati koji vam se ukrepi, Gospod, da utešeni i dobrim dođu do poznanja istine i postavno.